Ćao! Dobrodošli na Betole YouTube kanal. Moje ime je Nikolina Bogdanović, a u ovom videu pričat ćemo o tome šta je i kako odigrati sistemski tiket. Ostani sa nama do kraja i saznaj sve o ovoj vrsti kladioničarske igre. Za razliku od klasičnog klađenja, koja podrazumeva opklade na pojedinačne rezultate i pogađanje svih parova na tiketu, postoji i sistemsko klađenje. Ukoliko igrač odluči da odigra sistemski tiket, on sebi daje prostora da ne pogodi sve parove koje ima na tiketu, a da i dalje bude na dobitku. Većina kladioničara ipak preferira takozvano klađenje u glavu, koja podrazumeva polaganje svih odigranih parova na tiketu, ne razmišljajući pritom o svim pogodcima koje daje sistemsko klađenje. No, krenimo redom. Prvo ćemo se osvrnuti na detaljno objašnjenje sistemskih tiketa i koje sve varijacije mogu da postoje. Osnovne vrste sistema za klađenje. Postoje dve osnovne vrste sistemskih tiketa. To su puni sistem i skraćeni sistem. Ukupan iznos i broj potencijalnih dobitaka najviše zavise od uloga, koliko imaš pogođenih događaja na tiketu, ali i od toga koji si od ovih sistema izabrao. Puni sistem. Puni sistem jeste onaj sistem koji obuhvata sve moguće sisteme unutar određene razrade događaja na tiketu. Primera radi, kada uzmemo razradu na tiketu koji sadrži 5 utakmica, onda bi se puni sistem sastojao od sljedećih kombinacija. 1 od 5 gde ima 5 mogućih kombinacija, 2 od 5 gde ima 10 mogućih kombinacija, 3 od 5 10 kombinacija, 4 od 5 5 kombinacija, 5 od 5 1 kombinacija. To u zbiru daje ukupno 31 kombinaciju. Skraćeni sistem. Skraćeni sistem podrazumeva određeni broj kombinacija iz verzije za pun sistem. Skraćeni sistem je veoma zastupljen među kladioničarima, iako se drastično smanjuje maksimalni dobitak. Međutim, poprilično se povećava šansa za naplatu tiketa. Sistemi koji dozvoljavaju jedan promašaj na tiketu su 2 od 3, 3 od 4, 4 od 5, 5 od 6. Ovaj sistem je najbolje da koristiš kada želiš da se osiguraš od gubitka. U onim slučajima kada na tiketu imaš parove sa malim kvotama, također ovaj sistem je dobro da iskoristiš kada si na tiketu uplatio veliki novac, pa želiš na ovaj način da se zaštitiš od jednog kiksa. Sistemi koji dozvoljavaju dva promašaja na tiketu su 2 od 4, 3 od 5, 4 od 6, 5 od 7. Sistemi sa dva promašaja ti pruža mogućnost za dobitak čak i kada ne pogodiš dva od ukupnog broja parova sa tiketa. Da bi se ovakav sistem isplatio, najbolje je da se koriste kvote od 1.70 do 2.0. Također, kad imaš parove sa kvotom 1.85, onda je možda najbolje da igraš sisteme 4 od 6 ili 6 od 8, pošto u tom slučaju postoji mogućnost zarade od 100 do 200% od uloženog novca. Sistemi koji dozvoljavaju 3 promašaja na tiketu su 2 od 5, 3 od 6, 4 od 7. Ukoliko se opredeliš za ovakav sistem, dovoljno je da pogodiš samo 2 od 5 postavljenih parova, kako bi ostvario dobitak. Da bi jedan ovakav sistem bio isplativ, potrebne su ti kvote od 1.80 do 2.10 i najčešće se koristi za igru na golove, na primjer 0.2 ili 3+. Sistemi koji dozvoljavaju 4 promašaja po tiketu su 2 od 6, 3 od 7, 4 od 8. Prema ovom sistemu moguće je da ostvariš dobitak čak i u slučaju da na tiketu promašiš 4 para. Jedino je potrebno da imaš visoke kvote, najčešće veće od 2.5. U ovom sistemu savjetujemo ti da igraš poluvreme ili kraj, tačan rezultat i slične igre. Kako se računa sistemski tiket? Da bi izračunao tačnu vrednost jednog sistemskog tiketa, potrebno je da prvo izračunaš uplatu i dobitak po kombinaciji. Uplatu onda podeliš sa brojem kombinacija na sistemskom tiketu, a dobijeni broj pomnožiš sa kvotama. Tako ćeš dobiti potencijalni dobitak po kombinaciji. Maksimalni mogući dobitak izračunava se kada se saberu svi dobici po kombinacijama na sistemskom tiketu. Nadam se da je sada malo jasnije kako funkcionišu sistemski tiketi, a ukoliko ti deluje zanimljivo ovaj način sportskog klađenja, slobodno ga isprobaj u najboljoj Betole online kladionici.
Registruj se na našem sajtu betolaj.com i uplovi u svijet najboljeg sportskog klađenja. Čekamo te! Ole! Igraš da dobiješ. betolaj.com